Predsednik Skupštine grada Niša, profesor dr. Mile Ilić, ističe da će u petak Skupština usvojiti deklaraciju o borbi protiv trgovine ljudima. Posebno je važno i to da su predlagači ovog dokumenta sve odborničke grupe, i pozicija i opozicija, dodaje Ilić. Niš će biti prva lokalna zajednica, prva lokalna samouprava koja će usvojiti jedan ovakav dokument koji inače proističe iz ratifikovane međunarodne konvencije o ovim pitanjima i predstavlja usklađivanje sa evropskim standardima u ovoj materiji, čime mi želimo da praktično damo jednu široku podršku borbi koja se u našoj državi vodi protiv trgovine ljudima. Ilić dodaje i da će biti donete dve odluke koje će pomoći razvoju poljoprivrede, a jedna od njih je i formiranje Fonda za poljoprivredu i ruralni razvoj. Čime će se stvoriti pretpostavke za budžetsko finansiranje određenih projekata iz oblasti poljoprivrede, a druga odluka se tiče zaštite poljoprivrednog zemljišta obrazovanjem poljočuvarske službe. Ilić kaže i da će nizom odluka biti rešen višegodišnji problem ulica, koje trenutno imaju po dva, a neke čak i tri naziva. Što je predstavljao veliki problem za određene servisne službe u ovom gradu, i naravno nastavljamo sa praksom da se novoprojektovanim ulicama daju imena istaknutih ličnosti iz javnog, političkog, kulturnog i istorijskog razvoja našeg grada. Inače, na sednici će između ostalog biti odlučivano o predlogu da se Uprava za obrazovanje, kulturu, omladinu i sport podeli na tri posebne uprave. Biće imenovan upravnik Narodnog pozorišta, odbornici će razmatrati i predloge odluka o porezima na imovinu, a ustanove bi trebalo da dobiju nadzorne odbore.